da hirurgija nije jedina opcija lečenja karcinoma dojke. Bez hirurgije nema izlečenja karcinoma dojke, ali je izuzetno bitno i su i drugi modaliteti lečenja. Zbog toga svaka bolesnica treba pre bilo kakvog lečenja da se bude pregledana od strane multidisciplinarnog tima u kojoj učestvuju onkolog, hirurg i radioterapeut i da se odluči koja terapijska opcija je najbolja da se prvo primeni. Sve što je odlučeno na sastanku multidisciplinarnog tima, svaka bolesnica treba da prođe jer na taj način ima najmanju šansu da joj se bolest vrati. Osim hirurgije, u lečenju karcinoma dojke koristi se i sistemska terapija i zračna terapija i ponekad nakon postavljanja dijagnoze karcinoma dojke neće se prvo ići na hirurgiju, nego se ponekad kod određenih bolesnica prvo da sistemska terapija i nakon toga hirurgija, sve u cilju najboljeg mogućeg ishoda lečenja bolesti.